postoje li realne mogućnosti prema najavama opozicije, odnosno Bečirovića iz SDP stranke, da će doći do smjene vijeća ministara? Pa sutra će na parlamentu, predstavničkom domu, biti izvještaj o radu vijeća ministara. Po onome što smo mogli vidjeti u komisijskoj fazi, da je izvještaj o radu vijeća ministara u principu pao na, kao izvještaj na više komisija parlamenta, imajući u vidu dakle takvu vrstu glasanja od različitih političkih subjekata, može se očekivati da sutra izvještaj o radu vijeća ministara ne dobije podršku i time se otvara mogućnost statusa predsjedavajućeg, odnosno ministara u vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Obično je u demokratskim zemljama znak kada vlada ili u ovom slučaju vijeće ministara izgubi parlamentarnu podršku i čije izvještaje ne prođu u parlamentu, obično istog trenutka podnosi ostavku. Nisam siguran da je Bosna i Hercegovina u toj fazi da se takva vrsta odgovornosti očekuje, ali vjerovatno će opozicija u parlamentu Bosne i Hercegovine otvoriti mogućnost izglasavanja nepovjerenja vijeću ministara, što potvrđuju izjave pojedinih poslanika iz opozicionih stranaka. Kojim putem ide Bosna i Hercegovina? Evo vidimo, parlamentarne većine nema, o akcizama se toliko priča, čak se govori o nekim enormnim pritiscima strani ambasadora u našoj zemlji. Kako su akcize preduslov da bi dobili kandidatski status? Jasno je da i Bosna i Hercegovina nema drugog puta, nego evropski put. I samo odgovorni političari mogu taj put ubrzati i raditi na aktivnim reformama u okviru države Bosne i Hercegovine da taj put bude brži. Činjenica je da se u posljednjoj godini, bar kao u pitanju parlamenta Bosne i Hercegovine, nije desilo skoro ništa kad su u pitanju zakoni koji dolaze iz vijeća ministara, a koje su reformske prirode i koji bi značili napredak Bosne i Hercegovine na tom putu. Tako da možemo kazati ili donijeti zaključak da tog puta u prošloj godini skoro da i nije bio, ili su zaboravili kojim putem treba ići. Potpuno i apsolutno tvrdim da povećanje poreza, odnosno akciza, u ovakvom trenutku nisu niti trebaju biti ono što znači evropski put Bosne i Hercegovine, i to nije bio preduslov niti za jednu državu, ne samo u regionu, ni na bilo koju sadašnju evropsku državu. A evo ovoga puta možemo čuti i vidjeti da pojedini ambasadori se više ponašaju kao bankari nego li kao ambasadori koji imaju jasne nadležnosti u okviru države u kojoj rade.